Bazu Kit igra je igra bazirana na Flash platformi, igra koja ima 30 nivoa i rešavanje na platformskim puzlama. Rešite puzlu, pređite nivo i 30 puta tako prešli ste nivo. Igra je bazirana na ono što ljudi vole, cicamacama i zombijima. Ovom igrom pokušavamo da odemo na takmičenje, tačno imamo trenutno takmičenje i učestvujemo sa tom igrom i pokušavamo da pobedimo, da odemo u Tel Aviv i da je prezentujemo. E sad, to takmičenje u Izraelu 19. do 21. oktobra i putem Facebooka, lajkova i šerovanja pokušavamo da osvojimo to takmičenje koje traje do 1. avgusta.